Najbolji teniser na svetu Novak Đoković posjetio je crkvu Ružica na bogojavljenje, a potom se zaputio u Crnu Goru gdje je odmah otišao u posjetu manastiru Ostrog. Nije ovo prvi put Đokoviću da posjećuje jednu od najvećih pravoslavnih svetinja. Ovoga puta ga, osim brojnih ljudi koji su željeli da se slikaju sa njim, dočekali čelni ljudi Srpske pravoslavne crkve. Veliki sportista je posle posete manastiru proveo vrijeme sa mitropolitom crnogorsko-primorskim, Joanikijem, i sa bratijom manastira Ostrog. Tom prilikom je darivan i dobio ikonu sveca kome je manastir posvećen, a otkriveno je da se poklonio moštima svetog Vasilija. Osim toga, Novak je sa monasima i sa Joanikijem razgovarao o iskušenju kroz koje je prošao u Australiji, iz koje je nedavno deportovan, a mitropolit mu je poželeo brz povratak na teren. Saopštenje Mitropolije Crnogorsko-Primorske prenosimo u celosti. Najbolji svetski teniser i jedan od najpoznatijih sportista sveta, Novak Đoković, posjetio je manastir Ostrog i poklonio se moštima svetog Vasilija Ostroškog čudotvorca. Novak se u Ostrogu sreo sa visokopreosveštenim mitropolitom crnogorsko-primorskim Joanikijem i bratijom manastira. Nakon obilaska manastirskih svetinja, druženje sa dragim gostom nastavljeno je u manastirskoj trpezariji, gdje se razgovaralo o posljednjim dešavanjima i iskušenju kroz koja je Novak prolazi posljednjih mjesec dana. Mitropolit Joanikije poželeo je Novaku da se što pre vrati na teren i ponovo počne da se bavi onim po čemu je proslavio ne samo sebe, već i svoj narod i svoju državu. U znaku molitvenog sjećanja na ovu posjetu, mitropolit Joanikije je Novaku Đokoviću poklonio ikonu svetog Vasilija Ostroškog, da mu on bude pomoćnik na svim njegovim putevima, navodi se u saopštenju.